Oblasti poljoprivrede i šumarstva potencijali su mjesne zajednice Mokro, koji bi se trebali iskoristiti sa ciljem većeg zapošljavanja, kaže Jugović, i dodaje da bi u tome pomoglo i formiranje malih seoskih gazdinstava, koja bi bila nukleus razvoja poljoprivrede. Podržat ćemo razvoj čitavih pala i u razgovoru sa predsjednikom gospodinom Miloradom Dodikom prije par dana smo dobili iskreno obećanje da će on pomoći, da će Vlada Republike Srpske i Paljanskoj opštine pomoći sa jednom financijskom injekcijom da jednostavno premosti ovu ekonomsku krizu u kojoj se nalazi čitav region. Jugović je istakao da bi dolaskom na mjesto načelnika prvo promijenio odnos opštine prema lokalnoj zajednici. Da mjesna zajednica Mokro ima svoje predstavnike koji mogu dostojno da delegiraju probleme koje njih tište i da jednostavno to opštinska vlast i razumi. Mi ćemo to na tome insistirati. Nijedan budžet neće biti kreiran bez učešća lokalne, da kažemo, mjesnih zajednica. Mještanima mjesne zajednice Mokro na sinoćnoj tribini predstavljeni su i kandidati SNSD-a za odbornike u Skupštini opštine Pale. Koaliciju Složno za Pale čine SNSD, DNS, Pokret za naš grad, Socijalistička partija, Ujedinjena Srpska, Savez za demokratsku Srpsku i Ekološka partija Republike Srpske.